Nikšić Ko Rocks vam predstavlja jedinstvenu priču o ujedinjenim crnogorskim medijima za domaće pop rock izvođače. 12 sedmica pratite 12 koncerata na svom omiljenom TV, radio kanalu ili portalu. Učestvuju Isak Šabanović, Marijana Zlopaša, Marija Božović, Crveno i Crno, Božo Bulatović, Andrijana Božović, Neon, Nina Žižić, Ivana Popović-Martinović, Daniel Alibabić, Andreja Demirović i Bane Nedović. A čak 20 medijskih kuća emitovaće njihove nastupe. Vraćamo svirku u Crnu Goru i molimo vas, neka krene pjesma za društvo. Živjeli! Projekat podržali Sekretarijat za kulturu i sport, Glavni grad, PAM i Delta City.